U ovom krugu će biti i sedma borba Pike, Cvijan Mirze Fišeka i Kobra Adija Zalihića. Ušao je i Medonja Mirsada Kaleštore iz Zenice po Nadim Kučuću. Neka budu pripremni Samir Fejzić sa svojim Sokolom i Elmedin Kaplan sa svojim Peranom. E da vidimo sada šta će biti, šta će se dogoditi što se tiče ove borbe, ovog sudara. Braćo Andrić se zahvaljuju na podršci što se tiče njihovih bikova vodača. Kaže pozdrav i ja sam i idemo 22.10. ako Bogdan Putović je kod Severa Karića dolazi u goste nasuprot bika od Tarika Mahmutovića. Gledamo borbu. To se tiče ove borbe Mrkonje Osmana Patkovića iz Viteza Preočica i Medanje Mirsada Kleštore Čuče iz Zenice. Dobra je borba publiko, možemo li malo dati podrške i aplauza, vruće i njima, ali eto ipak došlo do borbe. Što se tiče ove borbe, ovo će biti dobra borba, da vidimo ko će biti bolji, ko će biti jači. Ovdje glavno je gotovo. Pobjedio Medonja Čuće. Odobrno.